U saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, Crveni krst Kruševac organizuje redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi svakog prvog i trećeg četvrtka u mesecu. Prvog i trećeg četvrtka redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi u našim prostorijama, ali pored tih akcija još i brojne akcije koje realizujemo na terenu sa našim saradnicima. Tako da smo u ovoj godini do sad realizovali 12 akcija dobrovoljnog davanja krvi, današnja je 13. po redu i do sad je prikupljeno 1219 jedinica krvi. Maj mesec u Crvenom krstu obeležit će akcije dobrovoljnog davanja krvi koje će se realizovati u kruševačkim srednjim školama. A maj započinjemo sa realizacijom akcija dobrovoljnog davanja krvi sa našim maturantima u svim srednjim kruševačkim školama. Biće realizovane akcije za sve one koji su punoletni, sve one koji žele da po prvi put zajedno sa svojim drugarima dobrovoljno doniraju krv i samim tim postanu dobrovoljni davaoci krvi i nastave sa time i u budućnosti.